Broker i zaposleni u preduzeću za puteve Niš i stručnjak za hartije od vrednosti odgovarali su na pitanje u tužilaštu za organizovani kriminal. Ljiljana Milanović iz emisije Brokera, Boško Marković iz emisije Brokera, Katarina Lazarević iz Delta Brokera, Ljiljana Goranović, PZP Niš, Bogoljub Nikolić, PZP Niš, Dragica Mirčetić, stručnjak za hartije od vrednosti. U pitanju su danas bili dva svedoka iz brokerske kuće koja je vodila brokerske transakcije na berzi i bili su svedoci dva svedoka koja su bila iz PZP Niša s aspekta odluka koje su donesene u okviru PZP Niša, a vezano za te transakcije. Ovo neće biti posljednji svedoci u ovom slučaju, a već u petak trebalo bi da bude saslušano još troje, među njima i ljudi iz korporacije Nibens. Tužilac za organizovani kriminal Miljko Radisavljević potvrdio je za B92 da su još juče podneli zahtev za produženje pritvora Miroslavu Miškoviću, njegovom sinu Marku i Milu Đuraškoviću. Krivično vanraspravno veće specijalnog suda sutra bi trebalo da odlučuje o tome. Inače, vlasniku Delta Holdinga pritvor od 30 dana određen je zbog toga da ne bi mogao da pobegne iz zemlje zbog mogućeg uznemiravanja javnosti, ali i mogućeg uticaja na svedoke. Ispred specijalnog suda za vesti televizije B92, Žana Bulajić.